Na osnovu prve vladine uredbe iz 2013. koja propisuje vraćanje poreskog duga imovinom, od državnih institucija, preduzeća i opština naplaćeno je nešto više od 4 miliona eura, a na osnovu druge iz 2016. više od 3 miliona duga. Postavlja se međutim pitanje šta država na ovaj način dobija. Država nije dobila ništa. U suštini nije dobila novac u budžet, dobila je samo neku nepokretnost koju opet ona ako hoće da u novči mora da proda, a onda se postavlja pitanje zašto dužnik to nije prvo prodao pa platio državi. A državi je tako ustupajući imovinu univerzitet prošle godine vratio čak 1.700.000 eura duga, dok je glavni grad, odnosno njegovo preduzeće Parking Service, ali i fudbalski klub Budućnost, koji je u vlasništvu opštine Podgorica, tako podmirio preko 1.300.000 eura. Na osnovu uredbe iz 2013. javno preduzeće Putevi Podgorica poravnalo je poreski dug od gotovo 2 miliona eura, koliko je imovinom podmirila i opština Budva, dok je država na ovaj način od opštine Šavnik naplatila preko 120.000 eura. Bojanić ističe kako je sporno i kad je i zašto nastao taj poreski dug, a onda otvara pitanje korišćenja preuzete imovine, na šta je ranije ukazala i državna revizorska institucija. Trebalo bi valjda utvrditi odgovornost zašto je on narastao na, ne znam, vidjeli smo na više od milion za određene državne institucije, a vidjeli smo i po izvještaju državne revizorske institucije da su prilično neuslovni, da kažem, ti poslovni prostori ili eventualno neke garaže ili podrumske prostorije, koje, čini mi se, su samo s namjerom uzete da bi se izbrisao nekom poreski dug, a nikakva korist za budžet Crne Gore od toga neće biti. Prema podacima Uprave za imovinu, u poslovne prostore preuzete putem naplate poreskog duga imovinom smješteno je između ostalog 15 državnih institucija. Kažu da je na ovaj način na ime potencijalnog zakupa poslovnog prostora država uštedjela između 1,5 i 2 miliona eura na godišnjem nivou. Bojanić razumije, kako kaže, pravdanje države da je uzela prostor koji joj treba, ali problematizuje drugi aspekt ovakvog načina naplate poreskog duga. Dolazimo do pitanja da li nisu zakon o javnim nabavkama se tako ne izbjegava, jer em ste dužni, em ste u privilegovanom položaju da država baš od vas kupi neki poslovni prostor i stambenu jedinicu. Tako da uredba veoma kontroverzna. Vlada je inače do sada imovinom dužnika naplatila ukupno 16,5 miliona eura, što je manje od desetine ukupnog poreskog duga koji prema zvaničnim podacima dostiže 730 miliona eura.